Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Pljeveljsku hroniku za nedjelju 16. oktobar, na početku vijesti dana. U cilju pomoći učenicima i penzionerima usvojena odluka o subvenciji prevoza za ove kategorije društva. Za 5 godina legalizovana samo 2722 objekta. Očekuje se poskupljenje jaja. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i toplo. Kako bi se pomoglo učenicima i penzionerima, istovremeno omogućila sigurnost prevoznicima, usvojen je predlog odluke o subvenciji troškova prevoza u prigradskom saobraćaju na teritoriji opštine Pljevlja za ranjive društvene kategorije, učenike i penzionere. Na 31. sjednici Skupštine opštine Pljevlja odbornici su ovu tačku dnevnog reda podržali jednoglasno. Smanjenje broja stanovnika i ekonomska kriza uticali su i na prevoz u prigradskom saobraćaju, odnosno sve manje prevoznika koji bi prevozili stanovnike prigradskih mjesta. Nadležni sekretarijat predložio je odluku o subvenciji troškova prevoza u prigradskom saobraćaju na teritoriju opštine Pljevlja za ranjive društvene kategorije, učenike i penzionere kako bi se riješio problem. Trudili smo se i tražili način na koji bi najbolje i najkvalitetnije riješili ovaj problem, a da pomognemo da na obostrano, na više strano zadovoljstvo čitavog stanovništva. Ispred vas imate odluku gdje smo ovdje došli do toga da su nam djeca kao najvažniji resursi našeg društva, najpreča i penzioneri koji ova, pa smo ovim načinom htjeli da pomognemo svu djecu koja sa ovih ruralnog područja putuju do škola i da uvrstimo pomoć u prevozu, a samim tim i damo neku sigurnost i samim prevoznicima koji bi obavljali tu djelatnost na tim područjima. Mislim da je ovo odluka koja je u interesu višestruko kako domaćinstava i njihovih budžeta, tako učenika, penzionera, prevoznika. U narednom periodu planira se izmjena odluke kako bi subvencijama bili obuhvaćeni još neki korisnici. Vrlo kratka diskusija, možda je moglo i kroz formu pitanja prema gospodinu Mazalici i upravo ću se nadovezati na ovo što je predsjednik rekao za ranjive društvene kategorije, što sam pomenuo gospodin Mazalici i na odboru za statut i propise. Znači, ova odluka, pročitat ću naziv, znači odluka subvencije troškova prevoza u prigradskom saobraćaju na teritoriju opštine Pljevlja za ranjive društvene kategorije, crtica, učenici i penzioneri. Po meni je ovdje učinjen propust zato jer nisu obuhvaćeni, ajde kaže, naši sugrađani koji nisu penzioneri, a žive na ruralnom području i imaju preko 65-6 godina, kako već zakon propisuje. Zato bi zamolio kolega Mazalicu, to jest nadležni sekretarijat, da što prije napravi novu odluku, to jest izmjenu ove odluke. Odluka je usvojena jednoglasno. Na osnovu podataka dobijenih od jedinica lokalne samouprave, do septembra ove godine predata su nešto više od 56.353 zahtjeva za legalizaciju objekata od 2017. godine, kada je stupio na snagu zakon o planiranju prostora i izgradnje objekata, a u proteklih 5 godina legalizovano je samo 2722 objekta. Zadnje 4 godine podnijeta su samo 6.353 zahtjeva za legalizaciju, dok je u 2018. godini podnijeto 50.000. Mnoga rješenja se ne mogu donijeti zbog prekida izrade plana generalne regulacije i neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, kazala je Pobjedi direktorica Direktorata za razvoj stanovanja i legalizaciju Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma, Radmila Lajinović, koja ističe da su nezadovoljni dinamikom realizovanja ovog procesa i da to dovoljno govori o zainteresovanosti građana. Jedan od glavnih razloga što većina zahtjeva
zahtjeva ne može biti riješena je, kako navodi, prekid izrade plana generalne regulacije i neriješeni imovinsko-pravni odnosi. Iz zajednice opština kazali su Pobjedi da su upoznati sa opredjeljenjem resornog ministarstva da se rade dva posebna zakona i da je formirana radna grupa u kojoj će učestvovati. Do sada je obrađeno više od 48.000 zahtjeva, dok su donijeta samo 2.722 rješenja o legalizaciji. Nedavno je formirana radna grupa koja priprema nova zakonska rješenja, tako da će legalizacija biti obuhvaćena posebnim zakonom, kazala je Lajinović, dodajući da je rok za izradu nacrta do kraja godine, nakon čega će biti javna rasprava, usaglašavanje teksta sa nadležnim organima i drugo. Što se tiče do sada podnijetih zahtjeva, po njenim riječima, mnogi su podnijeti sa nepotpunom dokumentacijom, odnosno u 38.000 predmeta je tražena dopuna. Također, u preko 8.000 predmeta donijeta su rješenja o prekidu postupka iz već navedenih razloga. Po njenim riječima, najveći broj postupaka je u toku do donošenja plana generalne regulacije i ili rješavanja imovinsko-pravnih odnosa na zemljištu. Lajinović dalje navodi da su jedinice lokalne samouprave u obavezi da izrade liste bespravnih objekata, donesu odluku o naknadi za korištenje prostora i iste primjenjuju, odnosno započnu naplatu naknade. U svijetu gladuje oko 811 miliona ljudi, a samo tokom 2021. godine oko 193 miliona ljudi je bilo prinuđeno da se osloni na humanitarnu pomoć, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje povodom Svjetskog dana hrane. Iz instituta dodaju da ovogodišnji Svjetski dan hrane dočekujemo u vremenu kada se globalna bezbjednost i dostupnost hrane suočava sa mnogobrojnim prijetnjama. Rastuće cijene hrane, energije i sirovina za proizvodnju doprinose tradicionalnim pokretačima svjetskih kriza, kao što su klimatske promjene i sukobi. Također, pandemija COVID-19 nastavlja se negativnim utjecajem na ukupnu situaciju. Naime, u svijetu je više od 80% ljudi koji se ubrajaju u kategoriju ekstremno siromašnih, žive u ruralnim područjima i preživljavanje im zavisi od sopstvene poljoprivredne proizvodnje. Moguće je da u narednom periodu dođe do korekcije cijene jaja, kazali su iz Ministarstva poljoprivrede. Ukoliko dođe do poskupljenja, to će biti minimalno i te cijene će se zadržati bar 3-4 mjeseca. U narednih 7 dana očekuje se konačan dogovor. Ovu informaciju za televiziju Crne Gore potvrdio je Miroslav Cimbaljević iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Nije precizirao koliko će biti uvećana cijena jaja, ali je napomenuo da će biti minimalna uvećanja. Radimo sve da ne dođe, ali svakako dohodak poljoprivrednih proizvođača je ugrožen i ako dođe do korekcije cijena, ona će biti minimalna i svakako da ćemo biti definitivno bar za 10% jeftiniji od najniže cijene jaja u regionu. I ako dođe do korekcije, ona će biti jednom i zadržat ćemo taj nivo bar u narednih 3-4 mjeseca da nemamo više skokova cijena jaja. U nekoliko navrata ove godine došlo i do korekcija cijena mesa. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, laboratorije su na osnovu 664 obrađena uzorka registrovale 70 novopozitivnih slučajeva infekcije SARS-CoV-2, u Pljevljima 3 nova slučaja. Kako je saopšteno iz instituta, nije prijavljen jedan smrtni ishod povezan sa SARS-CoV-2 infekcijom. Do 15 časova prijavljen je oporavak kod 93 pacijenta. Ukupan broj aktivnih slučajeva u Crnoj Gori je 683. U subotu večer u Domu vojske održana je konvencija koalicije Prava stvar. Neka se zapitaju i oni ljudi koji glasaju njih u ovim državnim preduzećima. Koga glasaju? Urušili su termoelektranu, urušili su rudnik, urušili su termoenergetski sektor. Vratit ćemo se da upravljamo ovim sektorom, tvrdo im sada obećavamo. Vratit ćemo se da upravljamo odgovorno,
ovim preduzećima, ne damo im pljevlja da padnu opet od njihove ruke. To su obične kabadahije, imam pravo da to kažem, poznajem te ljude. Imamo najveći ostvareni budžet ikada. Ulaganja u ekologiju, sport, kulturu, poljoprivredu, infrastrukturu, preduzetništvo su veća nego ikada. Grad nam je čistiji i uređeniji nego ikada. Pomažemo materijalno i finansijski sve naše građane više nego ikada. To radimo jer imamo i umijemo. Sredstva koja danas imamo na računu su veća nego u cijelom energetskom sektoru države zajedno. Da su na današnji dan parlamentarni izbori u Crnoj Gori, ova koalicija ojačana sa još par tradicionalnih, ne novih koalicionih partnera, ima većinu u Crnoj Gori. Dakle, nije pitanje ko je pobjednik, pitanje je samo kojom ćemo brzinom uspjeti da obezbijedimo izbore. Vidjeli ste da oslobodioci i osvježivači, kako reče Boris, pokazuju svoju hrabrost time što bježe sa terena. Dakle, jasno nam šalju poruku da i oni znaju kakav je sada odnos snaga i da pokušavaju da se spašavaju i da produžavaju svoj minut slave tako što će odlagati izbore. Ne može to u nedogled. Priželjkivao sam da već u decembru imamo prijevremene parlamentarne izbore. Uspjeli su da izmanipulišu da parlament sebi ne skrati mandat, ali sam potpuno siguran da smo blizu dana kada će parlament, i vjerujem da će to biti brzo, odmah posle 23. oktobra, kada će parlament sebi skratiti mandat, nakon čega ću ja zakazati za 60 dana parlamentarne izbore, da ćemo imati parlamentarne izbore u januaru, da ćemo na njima dobiti novu, odgovornu, kompetentnu, dobru Crne Gore posvećenu vladu. Ovo nije pitanje koja će partija biti na vlasti. Ovo je pitanje odgovornosti prema sebi. Ovo je pitanje odgovornosti za svoje potomstvo. To je ono što moramo poručiti sa ovog mjesta. Koalicija da pobjede pljevlja. Prava stvar. U našoj informativnoj emisiji slijede saopštenja koalicija i partija koje učestvuju na lokalnim izborima u Pljevljima. Pobjednička konvencija koalicije Demokratski front za budućnost Pljevalja Milan Lekić biće održana u ponedjeljak 17. oktobra u Domu vojske u 19 časova. Pokret Evropa Sad posebnu pažnju posvetit će zapošljavanju lica sa invaliditetom. Opšti problem nezaposlenosti, nedostatak adekvatnih programa podrške i edukacije kao i brojne prepreke u okruženju dovode lica sa invaliditetom u tešku situaciju po pitanju pronalaženja i zadržavanja posla. Istraživanja među poslodavcima na ovu temu pokazuju da su lice sa invaliditetom lojalni radnici, ređe izostaju i duže se zadržavaju na jednom radnom mjestu. U našem fokusu bit će obezbjeđivanje uslova za puno i aktivno učestvovanje lica sa invaliditetom u svim oblastima društvenog života na ravnopravnoj osnovi i na osnovu jednakih mogućnosti posebno u oblasti zapošljavanja, obrazovanja, kulture. Kroz projekte ćemo omogućiti njihovu lakšu integraciju u društvo u cilju samostalnijeg i dostojanstvenijeg života. Kao odgovoran politički subjekt zalagaćemo se za strogu primjenu Zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju lica sa invaliditetom i poštovanje kvotnog sistema zapošljavanja, ali i uplate posebnog doprinosa u Fondu za profesionalnu rehabilitaciju koji plaćaju poslodavci koji ne zaposle određeni broj lica sa invaliditetom u odnosu na ukupan broj zaposlenih. Pozdravljamo ono što je do sada urađeno na uklanjanju arhitektonskih barijera za pristup lica sa invaliditetom svim objektima, a posebno onim od javnog značaja. Uklanjanje fizičkih barijera samo je pretpostavka za uključivanje lica sa invaliditetom u širu društvenu zajednicu, pa ćemo kao odgovoran politički subjekt nastaviti ovu dobru praksu. U budućnosti ćemo se ponositi Pljevljima koja će biti prepoznata kao društveno i socijalno odgovoran grad i grad ugodnog življenja za sve naše sugrađane. Tim Evropa Sad Pljevlja.
Poštovani Pljevljaci, svjesni smo da je naš grad u prethodnih 30 godina prešao ogroman put, od industrijskog centra do narodne kuhinje. Vidjevši da to putovanje nizbrdo ne prestaje, mi iz SMP Jura Pljevalja odlučili smo da udružimo snage i da damo svoj doprinos za odbranu grada i njegovog dostojanstva. Možete primijetiti da se na našoj listi nalaze mladi ljudi uspješni u svojim profesijama, energični, puni entuzijazma, ljudi koji nikada nisu bili dio političke scene. Obzirom da smo do svojih poslovnih rezultata došli mukotrpnim radom, riješeni smo da takav pristup primijenimo i na upravljanje našim gradom. Bićemo servis građana, rješavat ćemo nagomilane probleme i odgovorno pristupati bilo kakvom izazovu koji bude postavljen pred naš tim. Ne dozvolite da budete opet prevareni. Dajte povjerenje timu poštenih, ostvarenih ljudi, timu koji ispunjava obećanja. Nikada nećemo davati megalomanske najave, držat ćemo se realnog i mogućeg. Naš program sadrži niz projekata koji će otvoriti nova radna mjesta, projekata koji će omogućiti da ovaj grad živi i dalje, da neće odumirati polako i umrijeti kao rudarsko mjesto. Mi smo jedini sa izlaznom strategijom koja će u narednim decenijama Pljevljima donijeti nove izvore prihoda, zaposliti nove ljude i omogućiti potpunu promjenu izgleda našeg grada. Vratit ćemo ponos poljoprivrednicima, olakšati registraciju gazdinstava i formirati garantni fond, neophodan za pristup sredstvima Evropske unije. Budite sigurni da mi stojimo iza svojih riječi. Poštovani prijatelji, glasajte za nove ljude, za novo vrijeme. Postavimo zajedno temelj za bolja Pljevlja. Broj 5 za nova Pljevlja. Dr. Saša Grbović, dr. Idris Nidal. Fudbalski klub Novi Pazar imenovao je Damira Čakara za novog šefa stručnog štaba, objavio je taj superligaš. Čakar, legenda Rudara, naslijedio je Vladimira Gaćinovića, s kojim je ranije danas sporazumno raskinuta saradnja. Crnogorski stručnjak se ranije godina u nekoliko navrata pominjao kao potencijalno rješenje za struku Pazaraca, a kao trener radio je i u Rudaru iz Pljevalja. Na vrhuncu igračke karijere bio je višestruki prvak države sa Partizanom, iz kojeg je stigao i do reprezentacije Jugoslavije. Čakar će na klupi Pazara debitovati sljedeće nedelje kada u Pazar stiže Voždovac. Vrijeme s jutra, pretežno sunčano i tokom dana toplo. Jutro svježe, na sjeveru po kotlinama magla. Vjetar slab promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura od 2 do 14, a najviša dnevna od 17 do 27 stepeni. Za kraj još jednom podsjećamo na vijesti dana. U cilju pomoći učenicima i penzionerima usvojena odluka o subvenciji prevoza za ove kategorije društva. Za 5 godina legalizovana samo 2722 objekta. Očekuje se poskupljenje jaja. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i toplo. Važnije, prijatno večer.